Da li znate kako je nastala čuvena fraza 2-0 je najopasniji rezultat? Izjava Milana Živadinovića danas je jedan od najeksploatisanijih klišeja na domaćoj fudbalskoj sceni. Koriste ga treneri, komentatori, stručni konsultanti, igrači, navijači, novinari. Neko sa ironijom, neko u krajnje ozbiljnom tonu, ali većina ne zna poreklo ove urbane legende. Tokom svjetskog prvenstva u Americi 94. godine, Živadinović je komentarisao odložen snimak utakmice Španija-Južna Koreja. Drugim rečima, u trenutku kada su Španci imali dva gola prednosti i kada je izgovorio logijsku rečenicu, znao je konačan rezultat. Koreja je u posljednjih 5 minuta iskoristila dva igrača više, izjednačila i priredila jednu od najvećih senzacija na šampionatu. Živo je u svom prepoznatljivom stilu iskoristio medijski prostor i ušao u anale domaćeg fudbala. Niko se više ne sjeća povrede Fernanda Jera, isključenja Miguela Nadala i golova Honga i Sea, ali svi pamte čuvenu rečenicu: "Gospodo, dozvolite, 2-0 je najopasniji rezultat."